Prije evo ovog pravog oficijalnog dijela razgovora da vas pitam jeste vi umorni nakon silnih projekata koji su realizovani u 2018. godini kada je u pitanju Centar za kulturu Tuzla i sve ono što je pod okriljem ovog centra? Pa što se umora tiče, mislim možda onako malo lično da smo umorni zbog obaveza prema ličnih obaveza u kući prema članovima porodice, ali profesionalno nismo, spremni smo za nove izazove u 2019. godini. Takav odgovor sam i očekivala. Dobro. Evo da kažemo da je Centar za kulturu Tuzla u svom sastavu, odnosno da ima više organizacionih jedinica, pa da podsjetimo na koncept rada u 2018. godini, podsjetimo evo i na atelje Ismet Mojezinović i za neke od aktivnosti koje su realizovane tokom 2018. godine, nekako evo prvenstveno bi mogli izdvojiti i manifestaciju Cum Grano Salis, no evo možemo to nekako i kasnije obrazložiti da se mi osvrnimo prvo na Centar za kulturu Tuzla, on nekako ove godine slavi, jel tako, prvu godišnjicu, dakle, kako je objedinjeno sve. 2017. godine, u oktobru mjesecu je Međunarodna galerija portreta Tuzla i atelje Ismet Mojezinović spojen zajedno sa Domom mladih i pripadajućim organizacijalnim jedinicama u jednu jedinstvenu ustanovu koja je dobila naziv javna ustanova Centar za kulturu Tuzla i raspolaže trenutno sa ukupno osam objekata koji se nalaze na području grada Tuzle. Ako mi dopustite, ja ih mogu i nabrojati. Dakle, naravno, radi se o objektima zgrade Doma mladih, Međunarodne galerije portreta, Međunarodni atelje Ismet Mojezinović, Društveni dom Gornja Tuzla, Kuća solidarnosti u Lipnici, Spomen dom Husinska buna na Husinu, Dom književnosti i Dvorana Kalidoskop. Tako da smo i uslovljeni sa disperzivnošću pozicije različitih objekata i sa mnogostrukošću u realizaciji programa. Tako da je, da ono što smo mi realizovali, što planiramo realizovati u narednim godinama jesu izložbe likovnih umjetnika, muzički koncerti, promocije knjiga, predstave, izdavačka djelatnost i mnogo toga. Evo kada je u pitanju Međunarodna galerija portreta, između ostalih, za ovu ustanovu, odnosno prostor, vežemo Interbife, ponos sve što se dešava kada je u pitanju Međunarodno bijenale festivala portreta koje se tradicionalno održava u Tuzli, ove godine 17. put po redu. Jeste, ove godine je održan, znači, 17. Interbife, ali pored toga mi smo, pored, znači, organizacije Interbifepa koja je krenula u mjesecu februaru, radili i ostale aktivnosti, znači bili smo otvoreni za građane Tuzli, mislim, bilo ko da se obratio za uslugu promocije knjige, održavanje javne tribine, izložbe, mi smo bili otvoreni. Znači ja mogu samo nabrojati neke događaje koji su se održali u ateljevu Ismet Mojezinović, to je izložba između dvije imperije, promocije Stimerne monografije koja je realizovana u saradnji Centra za kulturu Tuzla, grada Tuzla i Zemaljskog muzeja BiH, izložba slika Putnik vremena Alise Teletović, koncert studenata Muzičke akademije Univerziteta u Sarajevu, održan u Međunarodnoj galeriji portreta Tuzla, 10. međunarodni, znači, festival umjetnosti Mladi Kaleidoskop, održan u ateljevu Ismet Mojezinović, solistički koncert. Ima još toga puno, ne bi da nabrajam, znači pored gore navedenog što sam nabrojao, u Međunarodnoj galeriji portreta Tuzla, ateljevu Ismet Mojezinović su se održavale javne tribine, okrugli stolovi, pres konferencije, književne večeri i solistički koncerti učenika osnovne i srednje muzičke škole Tuzla. E, to je ono nekako posebno što uvijek privuče brojnu publiku, znatiželjnu da posjeti i takve manifestacije. Evo, podsjećamo da je zaista u posljednjih nekoliko dana, evo možda u mjesecu decembru, održano nastupa učenika kako osnovne, tako i srednje muzičke škole u Tuzli. Zaista i s njima imate dobru saradnju. Pa da, s njima imamo dobru saradnju, obzirom da posjedujemo takav prostor koji njima odgovara za njihove aktivnosti. Izlazimo im u susret, znači svaki put kada oni zatraže od nas uslugu, to jest prostor i tehničku podršku, mi im izađemo u susret, tako da kroz cijelu godinu realizujemo, znači, zajedno sa njima solističke koncerte učenika, njihovih učenika. Kada su pitanje u promocije knjiga, uglavnom naši sugrađani su navikli da ili je u galeriji portreta ili u ateljevu, nema trećeg mjesta. Ja bi možda samo malo vas ispravio, tog spajanja krajem 2017. mi smo za projekciju za 2018. godinu insistirali da promocije knjiga upućujemo na Dom književnosti, zato što je to prirodno mjesto, iako naravno
zbog veličine prostora, zbog ambijenta, izloženih slika, zbog akustike prostora. Galerija ima savršen prostor za promocije knjiga, ali je prirodnije da promocije knjiga, publikacija, monografija, bilo koje vrste, književne vrste, da budu u Domu književnosti. Tako da... A nedavno ste imali ovu promociju? Nedavno sad dolazim do toga da smo promovisali knjigu. Ja sam bio taj koji, eto, neskromno mogu reći da sam probio led da kažem da je promocija knjige koja je prvi poduhvat izdavački javne ustanove Centar za kulturu Tuzla bio u stvari moje autorsko djelo Spomenički leksikon, spomenici na području grada Tuzle 1945-92. godina. Tako da je bilo prirodno da postavimo, da realizujemo promociju u prostoru koji ima dvije stalne postavke posvećene velikanima bosansko-hercegovačke književnosti, Meši Selimoviću i Dervišu Sušiću. Moram podsjetiti da je i u Domu mladih održana jedna promocija jako važna knjige, ali evo, hajde, ne spominjemo sad u detalje i to. Jako je važno podsjetiti da u sastavu Centra za kulturu Tuzla su i domovi, kao što ste vi kazali, u Lipnici i u Gornjoj Tuzli. I Husino. I oni također imaju intenzivne projekte, realizuju ih posebno, evo, mogli bi se reći možda ove godine. Pa vidite, mi smo imali neke probleme tehničke prirode, problem grijanja je bio tu za sva tri doma koja se nalaze u Gornjoj Tuzli, Lipnici i Husinu, tako da smo uz podršku gradske uprave riješili i nadležnih mjesnih zajednica riješili taj problem. Pokušali smo da iniciramo što više projekata koji će vezati lokalnu zajednicu da sve svoje ideje realizuju zajedno u saradnji s nama, a na mjestima gdje se nalaze ti domovi kulture. Tako da, evo, meni pada na pamet projekat realizacije u saradnji sa Katoličkim školskim centrom, sa dramskom sekcijom i osnovnim školama koje gravitiraju prema Husinu, da smo u mjesecu maju ili junu, ne mogu se sad tačno sjetiti zbog mnoštva projekata, kad je tačno bilo, da smo realizovali predstavu za djecu i mještani su rekli na Husinu da je to prvi puta u posljednjih nekih 10-15 godina da je sala bila prepuna i nije mogla primiti sve zainteresovane da vide tu predstavu. Zatim u Gornjoj Tuzli smo u saradnji sa Narodnom univerzitetskom bibliotekom Derviš Sušić realizovali jednu malu radionicu kao u saradnji sa osnovnom školom iz Gornje Tuzlije sjećanje na Šefika Bešlegića. A što se tiče Lipnice, tu imamo redovno aktivnosti koje uključuju polaznike osnovne škole koja se nalazi neposredno preko puta objekta. Kada smo kontaktirali Centar za kulturu Tuzla, direktor je opravdano odsutan, a znamo da se ove godine dosta zalagao za Centar za krijumčarenje u umjetninama, je li tako? Evo, što se može izdvojiti, evo, ukoliko imate te informacije? Mogu, pošto je to u okviru Interbife, pa bilo održana je konferencija, Ilegalna trgovina umjetninama u Bosni i Hercegovini, gdje su pozvani eksperti domaći i inostrani kako bi neki od njih svoje ekspoze predstavili auditoriju, a neki od njih su bili prvi puta tu da se upoznaju sa temom. Konferencija je kao i prethodnih godina bila interdisciplinarnog karaktera, tu su bili predstavnici institucija iz oblasti kulture, pravosuđa, policije, zatim inostrani predstavnici instituta koji se bave nasljeđem i kulturnom baštinom i mislim da su zaključci, kako se sumirala konferencija, da su zaključci da je u stvari Centar protiv krijumčarenja umjetninama jedina pozitivna tačka u Bosni i Hercegovini koja se afirmativno bavi da se suzbije ilegalna trgovina umjetninama i da se smanji uništenje kulturnog nasljeđa Bosne i Hercegovine. Sigurno sam da imate velike planove po tom pitanju za narednu godinu. Naravno, ali dopustit ćete da budemo diskretni, da kad se oni realizuju, onda ćete biti detaljno upoznati o svemu tome. Svakako. Mirza, što možemo reći kada su u pitanju dalje planovi? Vi ćete svakako biti dio svih ovih tradicionalnih manifestacija koje se održavaju u našem gradu, imali nekih noviteta? Pored toga što sam naveo malo prije, rekao da je za nas ključni projekat bio InterBIFEP, koji je za nas zvančno krenuo u mjesecu februaru kada je formiran organizacioni odbor. U mjesecu martu je poslan poziv umjetnicima u svijet. Samir Kustos, inače
Samir Suf, inače kustos Centra za kulturu Tuzla, je od ukupno 250 umjetnika od 900 radova odabrao 360 radova od 150 umjetnika koji su se predstavili, znači, publici u Tuzli. Festival je trajao od 17. septembra do 2. novembra, kada je zvanično i zatvoren, i tom prilikom je proglašena nagrada publike za portret. Mi tokom cijele godine smo vezani za taj festival. Evo, tek neki dan smo uspjeli zvančno da vratimo radove umjetnicima nazad, jer to je i po obavezi pravilnika tako. Tako da smo u čitavoj toj 2018. godini faktički bili vezani za 17. Interbifep i za organizaciju tog festivala. Evo, kada je u pitanju uopšte godina na izmaku 2018. Nabrojali smo samo dio onoga što ste uradili, nemamo puno vremena da podsjećamo i na neke druge stvari, ali isto tako važne. Možete reći, sigurno sam da ste i zadovoljni, realizovani. Pa naravno da jesmo, ali evo, u profesionalnom smislu uvijek moramo težiti da nadmašimo godinu koja je iza nas. Ja bih htio samo napomenuti da smo uspjeli reaktivirati neke objekte koji pripadaju javnoj ustanovi Centra za kulturu, koji su bili, uslovno rečeno, zamrli u prethodnom periodu. Dakle, to istureno odjeljenje biblioteke Derviš Sušić, koje je bilo u Gornjoj Tuzli, mi smo uspjeli ponovo reaktivirati. Zatim, dvorana Kaleidoskop je u saradnji sa, pošto je potpisan sporazum o protokolu o saradnji sa pozorištem Mladi, ponovo reaktivirano i otvoreno je za javnost. A što se tiče sljedeće godine, nadam se da ćemo se vidjeti ovdje opet za godinu dana da sumiramo rezultate. Mislim da će biti dosta bolji nego prethodne godine. I mi se nadamo zaista da će biti puno projekata koji će činiti vaš rad pozitivnim. Naravno, sve želje želimo da vam se ispune, da budete još savršeniji, bolji, sa više pozitivnih projekata, rezultata. Ja bih htio samo još da se zahvalim vama i vašoj kući, zato što su sve programe koji su programski sadržaje koje je realizovao javna ustanova Centar za kulturu, da ste ih propratili i profesionalno izvještavali sa tih događaja. Hvala vam puno na tim riječima. Hvala na gostovanju. Hvala vam.